sada traži radnike, izlaže na svakom sajmu. Tražimo trenutno na ovom sajmu, tražimo radnike jednog mašinskog inženjera koji će biti šef održavanja kod nas. Mi polako to pripremamo, pošto sadašnji šef održavanja je čovjek pred penzijom, pa hoćemo da on njega uvede u posao i da nastavi njegov posao. Tražimo još viljuškaristu i tražimo administrativnu radnicu ili radnika u poslovima sekretara iz sekretaricu. Pretpostavljam da ste se raspitivali kakva je ponuda što se tiče nacionalne službe i da ćete ovo što tražite i naći. Pa jesmo, mi svake godine sarađujemo, dobro sarađujemo sa nacionalnom službom za zapošljavanje. Svake godine tražimo radnike onoliko koliko smatramo i svake godine uzimamo određeni broj radnika od njih, tako da nema razloga da i sad ne bude.